Komentarišući tvrdnje koje dolaze iz SNSD-a da je presuda Zoranu Ćopiću potvrdila da Srpska ima zakonom uređen mehanizam oduzimanja nelegalno stečene imovine i da nije potreban zakon kakav je predlagala opozicija, u SDS-u i PDP-u odgovaraju da je takav zakon Srpskoj i tekako potreban. Narodski rečeno, gospodin Miranić se pravi lud, jer on vrlo dobro zna da ta dva slučaja nemaju nikakve veze. Slučaj Ćopić je slučaj oduzimanja nelegalno stečene imovine nekome kome se dokazali krivično djelo. A opozicija traži da se ispita imovina koju neko stekao, a nema dokaze o prihodima i e, nečemu što može da podrži sticanje takve imovine. Prema tome, ta dva slučaja nemaju veze i opozicija će i dalje insistirati. I onaj koji je imao godinama platu 2000 maraka, a danas ima 2-3 miliona maraka ili evra nekretnina, mora će položiti račune i to je ono što opozicija traži i mi ćemo na tom i dalje insistirati. Šta je sa svim ostalim drugim čopićima koji su e, u institucijama sistema praktično poprilično inkorporirani, koji su se sakrili pod jedan partijski kišobran vladajuće političke partije u Republici Srpskoj. Kola su se negdje morala slomiti, dakle u ovom slučaju slomila su se kola na Ćopiću i gledajući iz ugla vladajuće političke partije, bolje da su se slomili na Zoranu Ćopiću nego na nekom Škrbiću ili, ne daj Bože, na e, predsjedniku Republike gospodinu Dodiku. Mnogo je lakše u ovom slučaju e, bilo SNSD-u da dokazuju sumljive poslove i rabote Zorana Ćopića koji je povezan sa izvjesnim kriminalnim krugovima, kako stoji u presudi, nego ispitivati porijeklo imovine na onaj vrlo jednostavniji efekt i način kako je to predlagala Srpska demokratska stranka, pa kada je u pitanju čak i predsjednik Republike, gospodin Dodik. Na SNSD-ove tvrdnje da je opozicija u Republici Srpskoj u toku prošle godine sjednice Republičkog parlamenta koristila za predizborne aktivnosti i da će na tom fonu nastaviti djelovanje u Narodnoj skupštini Republike Srpske i tokom ove godine. U PDP-u i SDS-u kažu da je vlast izgubila sve konce. Šta će biti u Narodnoj skupštini, to je jedan mali samo segment svih e, razgovora i dešavanja politički u Narodnoj godini i uopšte neće presudno da odredi ono što neminovno dolazi, a to su promjene u Republike Srpskoj. Sve ono što uradi Srpska demokratska stranka kao predvodnih opozicije okarakterisano je iz ugla Saveza nezavisnih socijaldemokrata kao predizborna kampanja. Sa jedne strane. S druge strane, kad im dosadi da govore da je to predizborna kampanja, onda ulaze u stručnost i adekvatnost određenih rješenja koje je opozicija predlaže. Na kraju zaključuje govedarica. Potpuno je jasno svakom građaninu Srpske da je vladajuća garnitura napravila opšti haos i Republiku Srpsku dovela do samo gruba propasti.